Radnici propalog poduzeća GP Bosna prije 3 mjeseca su dobili otkaze u okviru ranije pokrenutog likvidacionog postupka. Međutim, nisu svi ostvarili pravo na naknadu sa biroa. U Zeničko-Dobojskom kantonu još uvijek čekaju rješenja, a danas su svoje pravo tražili pred sjedištem kantonalne službe za zapošljavanje u Zenici. Iako ih je u Zeničko-Dobojskom kantonu oko 40, na protest je došlo svega 10 otpuštenih radnika koji žive u Zenici, jer ostali nisu imali ni za prijevoz. Razočarani su jer njihove bivše radne kolege u Sarajevu, njih 150, već primaju naknadu. Iste zakonske obaveze su i u federaciji, mi računamo da je to tako. Međutim, oni odbijaju da je to kantonalni zakon, federalni zakon. Jedno kaže kantonalni zakon, kaže drugo. I onda mi smo baš na nekom razlomku, gdje ćemo, šta ćemo. U službi za zapošljavanje ističu da naknade neće ni biti sve dok poslodavac ne uplati doprinose za nezaposlenost za posljednjih 8 mjeseci, tako nalaže zakon. Kad dobijemo dokaze o uplaćenim doprinosima, mi ćemo, da ne kažem, isti dan završiti. Ako sve bude u redu, mi ćemo donijeti rješenja i priznat pravo i on će ostvariti pravo, napominjem, znači ostvariti pravo od dana prestanka radnog odnosa. Ja se sad 8 mjeseci plaho ne slažem, jer to je kap u moru za ovolika sredstva. Jer oni nama već duguju 3,5 tranše od rješenja. 3,5 tranše, to 2%, to je ništa. Naknada sa biroa pomogla bi da prežive do proljeća. GP Bosna ima imovinu, ali i ogromne dugove, tako da nije izvjesno hoće li uopće dobiti i 17 zaostalih plaća. Ako se proda imovina u likvidacionom postupku, možda, ako ne, čisto sumnjam. Dug za penziono invalidsko osiguranje iznosi 3,5 miliona maraka, 7 miliona GP Bosna duguje bankama, te još 5 miliona poreznoj upravi federacije. Radnicima će po svemu sudeći ostati samo mrvice.